U petak 3. aprila u Novom Sadu održana je četvrta muzička smotra predškolskih ustanova Vojvodine pod nazivom Ale lep ovaj svet. Na smotri su učestvovala i deca iz predškolske ustanove Desanka Maksimović iz Žitišta, koja su se predstavila ritmičkom tačkom Biserno srce. Mališani iz Žitišta su prvi put učestvovali na ovoj smotri, a njih 16 je vrlo reprezentativno predstavilo svoju ustanovu. S obzirom na lepe impresije i utiske sa ove manifestacije, predškolska ustanova će i u buduće učestvovati i dati svoj doprinos. Takođe, predškolske ustanove se zahvaljuju opštini Žitište i pomoćniku predsednika opštine Dušku Kočalki, koji je pružio pomoć i omogućio da mališani otputuju za Novi Sad. Oh.